Na centralnoj tribini u Gradišci kandidati Socijalističke partije poručili su da će nastaviti evropski put, jačati Srpsku i ostati dosledni svojoj politici. Predsjednik Socijalističke partije i kandidat za Narodnu skupštinu Petar Đokić poručio je da žele stimulisati preduzetništvo posebno manje angažovanih i teže zapošljivih grupa, brinuti o razvoju Republike Srpske i poboljšanju standarda građana. Također, predložimo zakon o Fondu socijalne zaštite ili socijalne pomoći i socijalno ugroženom stanovništvu Republike Srpske. Također donijećemo i predložimo zakon o zaštiti rubnih područja Republike Srpske, onih koja su najviše ugrožena i koja se nalaze udaljena od važnih centara Republike Srpske. I također donijećemo zakon o podršci i saradnji sa našom dijasporom, odnosno podršci našim građanima koji se vratili na prostor Federacije Bosne i Hercegovine. Đokić poručuje da je za socijaliste ekonomski rast prioritet, a socijalna politika preduslov stabilnosti i sigurnosti Srpske, čemu su dosledno posvećeni kao partija Ljevice. Prioriteti su im na onima koji proizvode i onima koji rađaju, što su i stubovi politike ove partije, navode u SP-u. Želja nam je da ostvarimo jedan mandat, ako je moguće, od ove izborne jedinice. I ono čemu se ja zalagao kao lokal patriota, to je mi nemamo rudnike, mi nemamo termoelektrane, zato imamo Ljevče polje, imamo izvor hrane i želimo da ovdje pokrenemo ponovo preradu mesa, preradu voća i povrća. Smatramo da bi to bio jedan veliki zamajac razvojni gdje bi veliki dio građana uspjeli zaposliti, spriječiti odliv radne snage. Istovremeno u Socijalističkoj partiji poručuju da im je bitno infrastrukturno povezivanje. Ja ću se snažno zalagati za projekte koji su vezani za ovu regiju, ovu izbornu jedinicu. Prije svega povezivanje, odnosno izgradnju mosta na Savi, na autoput Banja Luka Doboj i Banja Luka Gradiška imaju vezu sa autoputem Beograd-Zagreb. Zalagaću se za razvijanje avio saobraćaja, jer sve su to veliki, krupni objekti koji se još uvijek nedovoljno koriste za naš razvoj, a i velika su razvojne šanse. Za svoje programe očekuju jaku i snažnu podršku građana na izborima 7. oktobra.